Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je selavat i selam na njegovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Nalazimo se kod sestre Munevere Elhamdani iz Zenice. Organizator i pokrovitelj ovog projekta je Sunnah Shop, online islamski dućan iz Tuzle, i nas kao medijski pokrovitelj IML TV Zenica. Ovog puta Sunnah Shop BiH dolazi u posjetu sestri Muneveri sa paketom prehrambeno-higijenskih potrepština, čiji je sponsor omladinsko udruženje Ruka spasa Živinica. Od naše posljednje reportaže, Sunnah Shop BiH socijalni sektor je prikupio novčana sredstva u visini više od 350 maraka, koji ovog puta uručujemo sestri Muneveri. Hvala sestra Munevera. Sestra Munevera, znači mi smo nedavno bili kod vas i prikupili smo ovo uz pomoć naših donatora, znači određena novčana sredstva koja će vam, nadam se, biti dovoljna za neki period. Koliko vama ova sredstva sada trenutno znači? Da se zahvalim prije svega Allahu Dželešanu, uz Allahu pomoć i ovim mladim ljudima koji se sjetili i došli da mi pomognu. Znači mi puno, prije svega znači mi što ima još uvijek dobri ljudi koji uz Allahu pomoć pomažu. Znači i sjeti se ovako ovih potreba. Da je Allah nagradi obilato i da im dadne zdravlje bereketa. Inšallah, nastavljamo sa ovim i sličnim projektima. Za više informacija posjetite naše stranice. Ja sam Indira Sinanović, Islam My Love TV Zenica.